Dobar dan, vrijeme je za centralni pregled vijesti televizije OBN. Ja sam Adrijana Kurtiša. Vijesti dana. Mirsad Bilić ostaje direktor direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine. Nakon makedonske drame u Srbiji ušlo 7000 izbjeglica. Prva polovina predsjedavanja naše zemlje Komitetu ministara Vijeća Evrope ocjenjena kao izuzetno dobra. Sjednica kolegija SDA počela je u zgradi centrale danas u 15 sati, a predsjednik SDA Bakir Izetbegović kazao je da će usaglasiti stavove oko formiranja koalicije na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, u koju bi trebao ući i SBB Fahrudina Radončića. Izetbegović je također kazao da će nakon sjednice biti spreman odgovoriti na sva novinarska pitanja. Podsjećamo, iako je SDA sa SBH, SDA i BPS-om, uključujući HDZ Bosne i Hercegovine, potpisala koaliciju na nivou federacije 31. jula 2015. godine, do danas ona u potpunosti nije zaživjela. Tanka koalicija vidjela se samo na dijelu tokom glasanja o zakona o radu u predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, ali i tada je svojim glasom doprinio Denis Gracije iz naše stranke. Mirsad Vilić ostaje direktor direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine. Nezavisni odbor Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine nije danas izglasao smjenu Vilića, koju je inicirao ministar sigurnosti Dragan Mektić. Predsjednik Nezavisnog odbora Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Žika Krunić potvrdio je novinarima da smjena Mirsada Vilića nije prihvaćena jer nije bilo dovoljno glasova. Vi znate koji je broj glasova potreban u Nezavisnom odboru policijske strukture Bosne i Hercegovine. To je 7 glasova za svaku odluku. Mi danas nismo imali tu kvalifikovanu većinu, tako da na današnjoj sjednici prijedlog gospodina Mektića nije dobio potreban broj glasova. Krunić je rekao da će se o ovoj temi razgovarati i u narednom periodu. U narednom periodu je očekivati ipak da ćemo se mi baviti dalje tim pitanjem. Ovo pitanje nije definitivno zaključeno. Radi se o vrlo ozbiljnoj stvari, radi se o tome da je ministar bezbednosti jedne zemlje podnio takvu inicijativu, tako da to se mora dovesti do kraja u narednom periodu. Krunić nije želio novinarima reći ko je glasao za, ko protiv smjene Vilića, niti koliko je ljudi bilo za njegovu smjenu. Također nije želio ni komentarisati inicijativu za njegovu smjenu, koja će se sutra naći pred Komisijom za odbranu i sigurnost parlamenta Bosne i Hercegovine. Inicijativu za smjenu Žike Krunića zbog nezakonitog rada u slučaju Gorana Zupca podnio je Dragan Mektić, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. UNHCR je saopćio da je više od 7000 ljudi stiglo u Srbiju u noći između subote i nedjelje nakon što su uspjeli da pređu iz Grčke u Makedoniju do Srbije. Još na stotine izbjeglica nalazi se na granici, a očekuju se novi dolasci. Potresne slike koje proteklih nekoliko dana pristižu sa makedonske granice stvorile su pritisak na vlast u Makedoniji, koje su odlučile otvoriti granicu kako bi najugroženiji među izbjeglicama mogli nastaviti svoj put prema Evropi. Makedonija nas je izdala, danima nam nisu dali da pređemo granicu, sad odjednom daju. Otvorili su nam vrata i sada možemo ići prema Srbiji. Jučer i prekjučer vozovima su u Srbiju prebačene hiljade migranata. Tanjug javlja kako je u noći sa subote na nedjelju u južnu Srbiju ušlo najmanje 7000 izbjeglica, prvenstveno bolesnih muškaraca te žena i djece. UNHCR je potvrdio tu informaciju dodajući kako se očekuje novi dolazak velikog broja izbjeglica. Uz to UNHCR navodi kako je od makedonske vlade dobio garancije da će granica biti otvorena za izbjeglice koje bježe od sukoba u zemljama iz kojih potiču. Veoma je teško procijeniti tačan broj migranata jer stalno pristižu. Ima ih svuda, neki stoje, neki sjede, tako da stvarno ne mogu procijeniti koliko ih je tačno. Otprilike dnevno ih stigne oko 3000. Kao što vidite, situacija je poprilično stabilna i mirno je, što nije bilo slučaj proteklih dana. Austrijski ministar vanjskih poslova Sebastian Kurz pozvao je Evropsku uniju da da veću podršku migrantima. Kurz je ovo izjavio nakon što je posjetio kamp za migrante u Makedoniji. Obavijestio sam ministra o velikim problemima sa migrantima. Nedostaje podrška sa grčke strane. Mislim da je potrebna veća podrška i od Evropske unije, pogotovo kada je u pitanju ruta Zapadnog Balkana. Kurz je rekao da će se o migrantskoj krizi govoriti na predstojećoj konferenciji u Beču.
Konferencija o Zapadnom Balkanu bit će održana u Beču 27. augusta. Konferenciji će prisustvovati delegacija Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Dragan Čović je rekao da je konačno bilo vrijeme da Bosna i Hercegovina ide na tako važan skup. Na neki način sa jednom olakšicom ću biti na tim razgovorima gdje ću predstaviti kolegama i gospodinu Hanu i gospođi Mogherini taj naš tu našu dinamiku, to što smo završili i otvoriti potpuno nova poglavlja o kojima trebamo razgovarati, koja će onda u potpunosti imati smisla sa onim što će se dešavati u Beču 27. Ja sam uvjeren da Bosna i Hercegovina mora imati svoje centralno ili središnje mjesto na tim događanjima, danas je daleko od toga, moramo biti iskreni, i uvjeren sam da naši predstavnici koji će zastupati Bosnu i Hercegovinu, tamo i predstavnici parlamenta i vijeća ministara, će imati dovoljno argumenata nakon ovih aktivnosti u zadnjih mjesec dana da predstave Bosnu i Hercegovinu kao sjedište ili središte stabilnosti čitavog područja. U nastavku centralne informativne emisije poslušajte komentar Nime Šahinbašića. Mimo, izvoli. Hvala lijepo, Adriana. Poštovanje, dragi gledalci Vox Populi u televiziji OBN. Povjerenstvo za koncesije Bosne i Hercegovine, tako zove valjda ta agencija koja ima 14 zaposlenih, a već godinama ništa apsolutno ne radi. A radnici ili ti djelatnici iste uredno primaju platu. Kad se pogledaju njihove službene internetske stranice, posljednja poznata aktivnost zabilježena 2009. godine. U rubrici saopštenja i aktivnosti stari su datumi iz 2011. Posljednja informacija na njihovoj službenoj stranici objavljena 30. decembra 2014. I tiče se odluka o rezultatima okončanog postupka javne nabavke u izboru najpovoljnijeg ponuđača za uslugu održavanja i servisiranja računara, računarske opreme i druge elektroničke opreme u povjerenstvu, pardon, u povjerenstvu za koncesije BiH. Međutim, to i nije spriječilo da se prošlogodišnji proračun povjerenstva za koncesije Bosne i Hercegovine procijeni na 967.000 maraka. U izvještaju o radu ove državne institucije stoji kako u prošloj godini za koncesijski projekat po osnovu vlasništva BiH nad koncesijskim dobrom ili u slučaju međunarodnog subjektiviteta povjerenstvu nije dostavljena na razmatranje i odobravanje ni jedna jedina studija ekonomske opravdanosti za koncesijski projekat. Također se navodi kako je od njegova osnivanja dostavljena jedna jedina studija ekonomske opravdanosti za dodjelu koncesije. Ministarstvo prometa i veza BiH dostavilo je povjerenstvu 2007. na razmatranje i odobravanje studije ekonomske opravdanosti za projekat autocesta na koridoru 5C. Što se tiče njihovih samoinicijativnih ponuda, u slučaju kad se radi o koncesijskim dobrima koja su u vlasništvu Bosne i Hercegovine, imaju dva koncesijska projekta. Vila Aurora u Trstenom, Hrvatskoj, i kompleks hotela Vis 2 u Dubrovniku. Kod koncesijskog projekta, gdje se koncesijsko dobro prostire na oba entiteta u Bosni i Hercegovini, navedeno da nije dostavljena niti jedna studija ekonomske opravdanosti. U sve ove poražavajuće rezultate iz proračuna na ime isplate bruto plata, djelatnici ovog povjerenstva potrošili 715.575 maraka, od čega na plate, kako piše u izvještaju revizora, otišlo preko 400.000, na poreze i doprinose preko 200.000, a nekakve troškove zaposleni tokom prošle godine potrošene 93.000. Imaju prijevoz, imaju topli obrok, imaju regres, imaju odvojeni život, smještaj, poreze na doprinose i naknade. Svega ima. Spominje se kako prema pravilniku prava za naknade za odvojeni život ima predsjedavajući povjerenstva za koncesije u iznosu od mjesečno skoro 500 maraka. Četiri člana povjerenstva imaju 400. Dalje na svojim internetskim aktom povjerenstvo je odredilo i ko s kojim iznosima ima pravo na korištenje službenih mobitela. Predsjednik može 150 maraka pričat da mu mi platimo. Njegov zamjenik 120, zatim imaju nekakvi članovi, nekakve osobe po 100, sekretar 50, vozač može 20 maraka potrošiti. Još 2013. je proračun ovog povjerenstva iznosio, ljudi moji, preko 1.000.000 konvertibilnih maraka, iz kojeg su predsjednik Hamed Mešanović iz Travnika, zamjenik Milorir Ahmović sa Sokoca, članovi Ivo Andrijić iz Živinica, Đoko Slijepčević iz Banja Luke, Mustafa Ramić iz Brčkog, Mensur Šehagić iz Lasenice i Anto Matić iz Liva, primali mjesečno oko 3.500 maraka plus one malo prije spomenute naknade. Pa vi plaćajte njima samo i mirno sjedite i gledajte. Vraćamo se Adriani i ostalim vijestima iz OBN Info. Hvala, Mimo. Prva polovina predsjedavanja Bosne i Hercegovine Komitetom ministara Vijeća Europe ocijenjena je kao izuzetno dobra, a brojne aktivnosti očekuju se do kraja novembra, istakao je ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnatak.
Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak kazao je kako pred Bosnom i Hercegovinom predstoji još mnogo obaveza u okviru predsjedavanja do novembra, kada će tu dužnost predati Bugarskoj. Povodom okončanja prve polovine predsjedavanja Crnadak je danas na konferenciji za novinare kazao kako su ocjene predsjedavanja Bosne i Hercegovine koje stižu iz Europe itekako pozitivne. Mi smo zadovoljni sa svim aktivnostima koje smo proveli u prva tri mjeseca i smatramo da smo uspjeli onome što nam je bio cilj, a to je da pokažemo na jednom ovako važnom pitanju na međunarodnom planu da smo opredjeljeni i spremni da doprinesemo aktivnostima i širenju vrijednosti jedne ovakve organizacije u oblasti ljudskih prava i da se generalno pokažemo kao ozbiljan partner. Prije nego što u novembru preda predsjedavanje bugarskom kolegi, Crnadak je najavio brojne događaje koje će nastaviti predvoditi Bosna i Hercegovina. Sredinom septembra ja ću imati sastanak ovdje u Sarajevu sa predstavnicima, odnosno sa ambasadorima zemalja članica Savjeta Europe. Bit će prilika i da na taj način vidimo kako oni posmatraju naše dosadašnje predsjedavanje i eventualno šta možemo raditi da ga učinimo još boljim u narednom periodu. Na pitanje novinara da li se Bosna i Hercegovina poput susjedne Srbije i Makedonije može suočiti sa velikim prilivom migranata, Crnadak je kazao kako trenutno ne postoje takve informacije te da se stanje na terenu prati. U ovom trenutku Bosna i Hercegovina nema bilo kakve informacije o mogućem nekakvom dramatičnom prilivu izbjeglica i mi ćemo nastaviti naravno da pratimo situaciju. Jer kada imate u neposrednoj blizini, a Srbija, Makedonija jesu naša neposredna blizina, ovako dramatične slike kao prethodnih dana, logično da budemo na oprezu. Crnadak je mišljenja da je potrebno da se sve zemlje uključe u rješenje ovog problema, da ne bi došlo do humanitarne katastrofe. Očekuje se da turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan zvanično sazove prijevremene izbore za 1. novembar i ponovo imenuje premijera Ahmeta Davutoğlu-a da formira prelaznu vladu dan nakon što je istekao rok za uspostavu vlade nakon izbora održanih u junu. Vladajuća stranka, kako je osnovao Erdoğan, izgubila je većinu na izborima u junu. Davutoğlu-vi napori da formira koaliciju propali su prošle sedmice. Očekuje se da Erdoğan sazove prijevremene izbore. Kako navode turski mediji, on se zalaže za nove izbore jer bi omogućili vladajućoj stranci da ponovo osvoji većinu poslaničkih mjesta. Turska javnost ima oprečna mišljenja kada su u pitanju prijevremeni izbori. Ako pogledamo šta je Stranka pravde i razvoja Tayyipa Erdoğana uradila u posljednjih 13 godina, onda vjerujem da bi pobjeda AK partije bila najbolja za Tursku, najbolja za sve nas. Volio bih da nije došlo do prijevremena izbora. Nadam se da će jedna strana dobiti većinu, nije važno koja, samo da ne bude više razlika. To bi moglo donijeti povjerenje i mir, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Analitičari smatraju da ni novi izbori neće doprinijeti političkoj stabilnosti u zemlji. Nema garancije da ćemo dobiti jednostranačku vladu nakon izbora. Čak i ako dobijemo, ne mislim da će to donijeti političku stabilnost zemlji. Dakle, u potrazi smo za neizvjesnim stvarima gdje ne vidim svjetlo na kraju tunela. Turska se suočava sa novim izborima u vrijeme kada zemlju potresa pojačano nasilje između snaga sigurnosti i kurdskih pobunjenika i kada je više angažiranih u kampanji pod američkim vođstvom protiv ekstremista Islamske države. Sjednica kolegija SDA koja je počela u zgradi centrale danas u 15 sati je završena. Na telefonskoj liniji imamo novinarku Merisu Turković. Merisa, sa kakvim informacijama raspolažeš trenutno? Dobro večer, Adriana, tebi svim gledaocima UBN televizije. Dakle, kao što si rekla, sjednica kolegija Stranke demokratske akcije završena je prije 10 minuta. Prisutnima se nakon toga opratio predsjednik stranke Bakir Izetbegović. Gospodin Izetbegović je prije svega rekao da je Stranka demokratske akcije zadovoljna sa radom Vijeća ministara i vlade Federacije Bosne i Hercegovine i da nema nikakvih problema u radu i federalne vlade, dakle i državne vlade, i da njihovi premijeri dobro obavljaju svoj posao. Na pitanje da li će biti stvaranja novih koalicija i da li očekuju ulazak SDB-a u vlast, gospodin Izetbegović je rekao da su SDA ima dobre koalicije, već ranije potpisane i na federalnom nivou i na državnom nivou, te da ne namjeravaju nikoga izbacivati iz vlasti.
Složili su se da bi bilo dobro proširenje koalicije, što podrazumijeva na federalnom nivou ulaska SBB-a i HDZ 1990, ukoliko bi to značilo stabilne prilike, sigurnost u Bosni i Hercegovini i tako dalje. Sve što znači reformski proces i napredak Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji, rekli da će sve podržati. Na pitanje da li se narednih dana namjerava sastati sa liderom SBB-a Fahrudinom Radončićem, Izetbegović je rekao da će se rado odazvati takvom pozivu. Toliko do sada. Adriana? Marisa, hvala za ove informacije. Mi ćemo još kratko o vremenskim prilikama. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje umjereno, ponegdje pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa pljuskovima i grmljavinom. U Hercegovini sunčano uz malu oblačnost. Jutarnje temperature od 13 do 18, na jugu od 19 do 22 stepena, dnevne od 26 do 32 stepena. Toliko u centralnoj informativnoj emisiji. U nastavku slijedi sport. Hvala za pažnju i doviđenja.